Za vanredne situacije kada je prikupljanje krvi hitno i nepredviđeno, pokrajinska vlada Vojvodine krajem juna obezbedila je specijalizovano namensko vozilo u kome se može obaviti transfuzija krvi. Akcija koja je danas organizovana na platou Kulturno-obrazovnog centra u Šidu odvijala se upravo u ovom savremeno opremljenom vozilu. Kao što vidite, ovo je znači namensko vozilo za prikupljanje krvi. Opremljeno je sa 4 kreveta, znači klimatizovano, posebna prostorija gdje se obavljaju lekarski pregledi. Imali smo dosta ovako pozitivne reakcije dobrovoljnih davalaca krvi, odlično u situacijama gdje nemamo adekvatne uslove za organizovanje ovakvih akcija, tako da je u svakom slučaju dobro. Današnja akcija je protekla onako kako je očekivano. Za ovih 3 sata, za sada je prošlo 34 dobrovoljna davalaca krvi su se odazvala. Imamo nekoliko odbijenih, a sve u svemu je dosta dobro proteklo. Svaka jedinica je uvek potrebna, tako da u Šidu su uvek akcije bile uspešne, dobro organizovane, tako da je i ovaj put tako proteklo. Plan je da transfuziomobil puni svoju funkciju u gradovima širom Vojvodine. Organizatori akcije davalaštva krvi u Šidu su Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i opštinska organizacija Crvenog krsta Šid. Ovom prilikom najavljena je i naredna akcija koja će biti održana u Šidu i Višnjećevu 24. septembra.